U cilju smirivanja situacije nastale zbog niza incidenata koji su tokom proteklih nekoliko dana uznemirili Bošnjake u Priboju, u kabinetu predsjednika opštine Priboj, Lazara Rvovića, održan je sastanak predstavnika lokalne samouprave sa liderima svih bošnjačkih partija koje participiraju u vlasti u toj opštini te predstavnike islamske zajednice. Na sastanku u Priboju je oštro osuđen posljednji incident koji se dogodio u oči Božića, kada je grupa mladića skandirala Božiće, Božiće, pucaju džamije. Također zaključeno je da se vinovnici što pre moraju identifikovati i oštro kazniti i da se ovakve stvari ne smeju ponavljati i da takvo ponašanje nije primereno ni prikladno Pribojcima. Sa sastanka je upućen poziv predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću da posjeti grad na Limu. Predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović istakao je da su ovakva dešavanja iznenadila i da ova situacija zahteva i učešće države i pozvao predsjednika Aleksandra Vučića da dođe u Priboj kako bi zajednički ulili povjerenje Bošnjacima i potvrdili još jednom da je Srbija i njihova država. Rvović se u ime lokalne samouprave izvinio Bošnjacima i poručio im da to što je urađeno ne predstavlja srpski narod. Priboj je zajednička kuća i Srba i Bošnjaka. Krov te kuće je tolerancija i on je poznat kroz sve ove godine. Mi imamo izuzetno mnogo primjera dobre saradnje i moram da istaknem u Priboju jedinstvo Bošnjaka, što je dobro i za Srbiju, dobro Bošnjake. Evo ovdje su predstavnici svih bošnjačkih stranaka koji zajedno učestvuju već godinama u vlasti u Priboju. Priboj imamo sreću, nemamo ni podeljenu islamsku zajednicu. To su neke stvari koje treba afirmisati. Lepo je biti Pribojaci kad smo jednoglasno donosili odluke da se gradi, da se napravi spomenik žrtvama u Sjeverinu, gdje smo zajedno išli na taj spomenik. Lepo je bilo biti Pribojac i kad smo jednoglasno donosili odluku o lokaciji za izgradnju džamije, očekujemo. Vi ste imali sad pozive na pucanje, nažalost tužne pozive. Onaj ko želi da se puca i ruši džamija, taj ne zna ni šta je crkva, to je sigurno. Ali mi ovdje u Priboju zajednički smo gradili i Srbi i Bošnjaci bogomolje. Zajednički ćemo i dalje graditi te bogomolje. Ja kao predsjednik opštine koji je nosilac ordena Svetog Save, sa njim se ponosim, ali se isto tako i ponosim što sam dobio vakufnamu za izgradnju džamije u Međurečju. Nisam jedini Srbin koji je dobio i to je primjer kako Srbi zajedno mogu graditi bogomolje zajedno sa svojim Bošnjacima, svojim komšijama i poručuje nema razloga za zabrinutost. Ovo nije slika Priboja, ovo nije slika Srbije. Narodni poslanik Krsto Janjušević istakao je da su pred Pribojcima sada veliki događaji i umjesto da razgovaraju o otvaranju puteva i fabrika, oni pričaju o nečemu što ovaj grad nikada nije krasilo. Najoštrije osuđujemo takve poruke. To nisu poruke Srbije prema Bošnjacima, to nisu poruke Srba prema Bošnjacima i oni koji su to pevali nisu pevali u ime Srba, niti su te poruke pevane u ime jednog čestitog i časnog i poštenog Srbina. Smatram da sam veći Srbin što više poštujem Bošnjake i ovdje, iako su danas sa nama bili predstavnici svih bošnjačkih političkih partija, postoji jedna činjenica, to je da prijateljstva, kumstva između Srba i Bošnjaka, postoji brojna prijateljstva, kumstva između Srba i Bošnjaka koja traju duže i više godina nego što traje jedna politička partija u Srbiji. I to je nešto što treba da se zna. Sjenica neće biti Srebrenica, ona će biti opština kako je ide autoput koji je nedavno potpisan, čiji ugovor nedavno potpisan u Sjenici. Sjenica će biti opština sa najlepšom školom u Srbiji, gdje će država investirati 10,5 miliona evra. Također i Novi Pazar, ako je autoput koji će otvoriti nova radna mesta gdje će se kreirati uslovi za fabrike gdje će zajedno raditi Srbi i Bošnjaci. Ona odvratna i gnusna pesma, kao i mnoge pesme koje vređaju osjećanja Srba i Bošnjaka, uz ne pravdanje takve pesme, ali takve pesme imaju
traju nekoliko minuta, imaju svoj kraj. A prijateljstvo i suživot Srba i Bošnjaka nemaju svoj kraj, već će trajati večno i samo ćemo gledati u zajedničku budućnost. Sastanku je prisustvo i pribojski imam Harun Efendija Eminegić. Ono što mene posebno ohrabrije u posljednja dva dana, što sam primijetio, da se i građani Priboja polako oslobađaju straha od ove situacije u kojoj smo se našli, pa je primjetno da je se veliki broj srpskog naroda oglasio na društvenim mrežama sa porukama gnušanja ovoga vandalskog čina kojeg smo imali. Samim tim i Bošnjaci Priboja su se isto tako oslobodili straha i presije koje im je samo ovaj događaj probudio ono što smo imali u bližoj i daljoj prošlosti, koji su također podržali da u Priboju i dalje treba da bude multietičnost, multikulturalnost, suživot, ljubav, sloga i zajednički rad i djelovanje kao što je to i do sad krasilo naš grad. Sastanku su prisustvali predstavnici svih bošnjačkih partija koji participiraju u vlasti u toj opštini. Mi znamo da Pribojci, bez obzira na vjeru i naciju, desetljećima, osim onog jednog najružnijeg, najtamnijeg perioda koji se dogodio 90. godina i možda onog perioda 41. 45. kada je opet sve to inicirano sa svana, nikada nisu imali problema i uvijek su živjeli u bratstvu, u miru, u slozi, pomagali jedni druge i tako jednostavno jeste i danas. I zato je ovo također jedan izolirani primjer, ali primjer koji se mora ovako konkretno, direktno izolirati, na koji se mora dati odgovor i taj odgovor se mora čuti kako oni koji ne misle dobro, ni Srbima, ni Bošnjacima, ni Priboju, ni Republici Srbiji ne bi imali argumenata da jednostavno stigmatiziraju ili na bilo koji način zloupotrebljavaju cijeli ovaj prostor. Priboj i Pribojci decenijama unazad, hajde kažem i vijekovima, baštine dobre, fantastične međunacionalne odnose. I najgora dešavanja iz prošlog vijeka, mogu reći slobodno, nisu poremetila te dobre odnose. U posljednjih 10 dana svjedoci smo da je na te odnose, neću da upotrebim grubu riječ da kažem da su poremećeni, bačena je sjenka ovim ružnim događajima, samo sjenka na te odnose. Većinski i bošnjački i srpski narod u Priboju ne učestvuje u tim ružnim događajima. Ima osude. I svi osuđujemo takvo ponašanje i reakcije na takve aktove. Samo rukovodstvo opštine, mislim da je najveća i najjača poruka i državi i svima što se tiče našeg jedinstva, što se tiče stava oko svih ovih dešavanja koji se dešavaju posljednjih dana u Priboju. Na nama je da ovo naše jedinstvo prenesemo i na naše komšije, na ulicu, pred džamiju, bilo gdje, na bilo kom drugom mjestu, da mi ne širimo i da mi suzbijamo ovo, zato jesmo tu. To nisu radili pravi Priboj, to nisu radili ljudi koji vole Priboj, to nisu radili ljudi koji vole ovu državu, to su uradili pojedinci koje smo mi danas osudili. Pribojski imam Harun Efendija Eminegić je nakon sastanka, a potom ispred džamije u Priboju gde su se okupili džematlije, istakao i poručio svojim sunarodnicima da nemaju razloga za strah, da su 90. godine odavno prošle i da ovo nije vreme kada su se džamije rušile, palile i lomili prozori, da sada žive u potpuno drugom vremenu i da svi oni kao rođeni Pribojci znaju da su ovakvi incidenti izolovani. On je također zahtevao da se što pre vinovnici pronađu i kazne, kao i da očekuje od predsjednika Vučića da će nakon njegove posjete Priboju doneti muštuluk, a to je ono što su čekali duže od 30 godina, izgradnja džamije u novom delu Priboja.